U Beogradu je nedavno održana sajamsko-konferencijska manifestacija Agrobeograd 2024, koja je okupila preko 500 izlagača iz zemlje i regiona. Na promotivnom štandu Republike Srpske prezentovani su tradicionalni domaći proizvodi iz Hercegovine. Poziv Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske i Privredne komore Republike Srpske uzeli smo učešće na petom međunarodnom sajmu povrtlarstva, ratarstva i vinogradarstva Agrobelgrade 2024 koji organizuje se u saradnji sa ministarstvom, u stvari koji organizuje Ministarstvo poljoprivrede Republike Srbije. Ono što je nama važno bilo jeste, evo već učestvujemo treći put na tome sajmu na poziv upravo ove dvije institucije koje sam pomenuo. Važno nam je dakle da predstavimo našu ponudu Beograđanima, prvenstveno znači zbog toga što imamo odnedavno otvoren naš prvi prodajni objekat u Beogradu, a isto tako zato što na ovaj način predstavljamo dakle i ponudu Republike Srpske, dakle i na jednom zajedničkom štandu prikazujemo dakle sve ono što Republika Srpska nudi. Bilo je tu nekih 20 izlagača zajedno sa Krajiškom kućom, dakle smo također bili učesnici standa, zatim sa drugim pojedinačnim izlagačima.